Pod sloganom Počnimo ljubav iz početka i ove godine sredina decembra bit će u znaku Valjevske filmskih susreta. Glavna želja organizatora je da ljubiteljima filma i ove godine ponude zanimljiv program. Kao jedan od glavnih aduta ističe se takmičarska selekcija, čiji će pobjednik dobiti već ustanovljenu nagradu Leman. Festival ćemo otvoriti sa ostvarenjem Nigde od Predraga Velinovića. Taj film imao nedavnu premijeru na festivalu autorskog filma i poprilična eksploziva za naš festival. Također, Valjevci će imati priliku da pogledaju prvi put i film After Party od Luke Bursaća, film koji je dobio nagradu za najbolje debitansko ostvarenje na ovogodišnjem festu. Tu je i Vetar od Tamare Drakulić, zatim igrani Slepi putnik na brodu Ludaka od Gorana Markovića i Dnevnik mašinovođe od Miloša Radovića. Što se tiče sekcije dugometražnog dokumentarnog filma, imaćemo filmove Zašto Draga napravi orkestar od Nikole Spasića i takođe film Goru od Stefana Meleševića, koji je ovogodišnji pobednik Međunarodnog festivala dokumentarnog filma Beldox. Imaćemo takođe i film od naše sugrađanke Jelice Jerinić, Devojčice koje se šišaju na kratko. To je kratki dokumentarni film koji je bio i njen master, diplomski rad na master studijama na Fakultetu dramskih umetnosti. Od ove godine novi članovi ekipe koje organizuje Valjevske filmske susrete su Katarina Todorović i Vuk Vujačić. Kao propratni deo, Todorovićeva je istakla filmove jednog od najstarijih radnika u ovoj oblasti, Nikole Majdaka seniora, koji će biti prikazani 16. i 17. decembra o 16.00, a prvi put na festivalu bit će animiranih filmova. I ove godine filmski program prati muzički program koji će biti održavan u klubiću ispred bioskopske sale od 11.00. U četvrtak 14. decembra nastupa Beti Đorđević sa bendom, čiji je hit i bio inspiracija za slogan ovogodišnjeg filmskih susreta Počnimo ljubav iz početka. U petak pozivamo sve ljubitelje filmske muzike da pevaju sa nama na filmskim karaokama. U subotu nastupa Kez sa svojim slojem elektronske i izvorne muzike, a za žurku zatvaranja nastupa DJ Alex Mark, koga valjevska publika dobro zna. Kada je pitanje edukativni deo, godišnje radionice namenjene su osnovcima, učenici srednjih škola koje su učestvovali prethodnih godina sada pomažu organizaciji festivala. Ove godine, u saradnji sa Vakumom, radionicu drži Film Kultura. Film Kultura je organizacija posvećena edukaciji u oblasti audiovizuelne kulture i umetnosti. Kao i svake godine, rezultat radionice u vidu kratkog filma bit će prikazan na zatvaranju festivala. Još jednom želim da istaknem uspeh i zainteresovanost pre svega osnovaca za radionicu, grupa je već popunjena, ali i srednjoškolaca koji su u velikom broju se prijavili da volontiraju i učestvuju na festivalu. Glavni organizator Ivana Tešanović istakla je da je od Ministarstva kulture i informisanja za festival izdvojeno 300.000, dok je grad Valjevo pomogao za 140.000 dinara. Pored toga, dodala je da organizovanje susreta ne bi bilo izvodljivo bez ostalih sponzora.